1573. godine u Zagrebu je nakon sloma seljačke bune pogubljen vođa ustanka Matija Gubec. Gubec je bio zagorski seljak poznat kao vođa hrvatsko-slovenačke seljačke bune. Pre bune Gubec je bio kmet na imanju zloglasnog vlastelina Ferenca Tahija u Hrvatskom Zagorju. U 1835. u Kneževini Srbiji usvojen je Sretenjski ustav, prvi ustav u modernoj srpskoj istoriji. Napisao ga je sekretar kneza Miloša Obrenovića Dimitrije Davidović po uzoru na francuski i belgijski ustav. Koristeći negodovanje Austrije i Rusije koje nisu imale razumevanja za liberalizam Davidovićevog dokumenta, knez je u martu ukinuo ustav. 1857. godine umro je ruski kompozitor Mihail Ivanović Glinka, tvorac ruskog nacionalnog stila romantičarske epohe. Njegove opere Život za cara i Ruslan i Ljudmila imale su značajan uticaj na razvoj ruske opere u 19. veku. 1928. iz Beograda prema Zagrebu poleteo je prvi avion Jugoslovenske civilne avijacije, potez 29-2, jedina letelica prve jugoslovenske aviokompanije Aeroput. Prvi putnici bili su direktor aviokompanije i pet novinara. 1942. umro je srpski kompozitor i dirigent Stanislav Binički, autor Marša na Drinu, direktor Beogradske opere od 1920. do 1925. godine 1899. osnovao je Beogradski vojni orkestar, a sa Stevanom Okranjcem Srpsku muzičku školu. Komponovao je prvu izvedenu srpsku operu Na Uranku 1903. na tekst Branislava Nušića. 2002. godine predsjednik Amerike George Bush objavio je da njegova zemlja ima alternativni plan za smanjenje emisije gasova koje je regulisano protokolom o globalnom zagrevanju u Kyotou 1997. Iako emituju četvrtinu količine gasova koje stvara efekat staklene bašte, Sjedinjene Američke Države su odbacile protokol iz Kyotoa zbog štete po nacionalnu industriju. 2003. godine akademik Aleksandar Tišma, pripovedač, romansijer, eseist, pesnik i prevodilac, umro je u 79. godini u Novom Sadu. Poznati romani su mu Upotreba čoveka i Begunci, a knjige pripovedaka Vere i zavere, Krivice, Mrtvi ugao. 2003. godine Vatikan je otvorio zapečaćenu arhivu o vezama te države sa Nemačkom između 1922. i 1939. godine, kada je Eugenio Pacelli, kasnije Papa Pije XII, bio državni sekretar Vatikana. Otvaranje arhiva usledilo je kao odgovor kritičarima pape da nije dovoljno učinio da zaustavi ubijanje miliona Jevreja od strane nacističke Nemačke tokom holokausta.